zaslužen bod u jednoj iznimno dramatičnoj utakmici. Podjela bodova u ovakvoj konstelaciji odnosa na parketu je i najrealna. Idemo, momci, još samo 6 sekundi, dijeli nas do velikog boda. 4 sekunde do kraja. Trkulja postiže gol. Stefan Trkulja postiže drugi gol na utakmici u posljednjoj sekundi, 30:31. Pogledajte kako slavi ekipa Gračanice, ovo je nevjerovatno. Kao da su osvojili titulu, 30:31. Jao, zaista mogu reći nakon jedne ovakve utakmice, pa u najmanju ruku bilo bi zasluženo da je ostalo neriješeno. Eto i ti 6 sekundi su na kraju bili presudni. 30:31. Na kraju Stefan Trkulja drugim golom na utakmici je presudio. Sada incidenti na parketu, ne treba nam naravno ovo, treba smiriti ovdje strasti, ne treba nam ovo, ne trebaju nam dodatne kazne za kulturno-sportski centar Mladost. Ono što je sigurno utakmica između Bosne i Visoko Eko Energije, o kojoj će se još dugo pričati, je završena. Bosna Visoko Eko Energija Gračanica, konačan rezultat je 30:31. Dramatična pobjeda ekipe Gračanice. Golom Stefana Trkulje Gračanica je slavila u posljednjoj sekundi meča. Veliki je tu sada broj prigovora na suđenje Obrenka Miljkovića iz Bijeljine i Duška Ristanića iz Brčkog. Tu je naravno i delegat Mladen Rajić. O suđenju Obrenka Miljkovića i Duška Ristanića dugo će se pričati. Ja pretpostavljam da će visočki tim nakon ove utakmice uložiti neku žalbu, ali bilo kako bilo, trebamo jednostavno sumirati ovu utakmicu. 30:31. Moram to kazati. Nažalost, ekipa Gračanice je slavila. Najrealnije bi u najmanju ruku bilo da je ostalo neriješeno, ali to je sport, valjda će nam se ovo vratiti na neku od narednih utakmica, valjda će sreća, valjda će fortuna na nekoj od narednih utakmica biti na našoj strani kada budemo tražili nove bodove. U visočkom timu najefikasniji je bio Faruk Halilbegović sa 8 golova, on je najefikasniji pojedinac susreta. Po 6 golova su postigli Enes Kopljak, Jevrah Jamaković, Irhad Alihođić na golu je pružio još jednu nezaboravnu partiju. Sa 14 odbrana odbranio je 2 sedmerca i veliki broj zicera. U ekipi Gračanice 6 golova je postigao Omer Mehmedović,